8 takmičara, 8 medalja. Rijetke su situacije da na turniru bilo koje kategorije jedan klub bude maksimalno uspješan, odnosno da se svi takmičari nađu na podijumu. Upravo takav rezultat ostvario je Tekvondo klub Budućnost na 18. trofeju Beograda održanom sredinom maja ove godine. Pravi povod da kamera naše televizije posjeti ovaj podgorički kolektiv i sazna više detalja o samom takmičenju te upozna osvajače odličija. Senior Budućnosti, jedan od momaka koji je sebi zadao visoke ciljeve, Marko Ukšanović, bez problema je došao do zlata u glavnom gradu Srbije i priznanja najboljeg borca turnira. Na turniru je učestvovalo preko 300 takmičara, zadovoljan sa svojim rezultatom, iako je to, da kažem, neko za mene laganije takmičenje. Dva meča, to je samo dva meča. Zadovoljan sam za to što sam u finale dobio reprezentativca Slovenije koji je bio u mom žrijebu i na evropskom prvenstvu 21. godinu gdje sam uzeo učešće u februaru. U februaru također sam imao i Slovenija Open G1 turnir, to su turniri koji me rangiraju na svjetsku tekvondo listu. Za sad sam na nekom ne tako značajnom mjestu, ali se u narednom periodu učešćem na tim G turnirima, nadam se da ću povećati taj svoj rang na neki način. Da li je evropsko prvenstvo u Bugarskoj bilo najozbiljnije na kome se učestvovao do sada? Pa jeste. U tekvondu danas pretežno vladaju mladi borci. To su takmičari od 18 do 21 godinu koji su naravno uzeli učešće u Bugarskoj. Jesam izgubio u prvom meču protiv reprezentativca Njemačke, ali svakako sam zadovoljan jer to je neki sam početak, da kažem, za mene koji imam 18 godina. Od septembra kreće drugi dio sezone i novi izazovi za Marka. Želim da uzmem učešće na većem broju G turnira nego do sad. Nadamo se nekom otvorenom takmičenju, a smatram da je cilj svakom sportisti i naravno ta olimpijada u Tokiju 2020. Pošto je tekvondo olimpijski sport, mislim da i to nije nemoguće. Crna Gora još uvijek nije imala ni jednog predstavnika baš iz tog sporta, eto nije nemoguće da ti jednog dana budeš baš tamo. Pa iskreno se nadam da hoću. To je svakako cilj, naravno potrebna su velika ulaganja, odricanja i moj trud, ali svakako želim to i nadam se da ću postići. Obično se svi opredijele ako za fudbal, košarku, te loptaške sportove, zašto si se ti odlučio za tekvondo? Tekvondo sam počeo da treniram sa nekih 12 godina. Ovo je veoma atraktivan sport koji pogotovo djecu u mlađem uzrastu kao što su oni priprema za neke normalne fizičke aktivnosti. Odlučio sam se za ovaj sport zato što posle nekoliko mjeseci treniranja vidio sam da me ovaj sport ispunjava, naravno uvijek je tu bitno i društvo i to naše druženje koje je neizbježan dio treninga i pored sve te fizičke aktivnosti i svega, naravno tu je uvijek neka priča i sve i stvarno je, sve mi je bilo zanimljivo, nastavio sam i naravno eto sad sam došao do ovde, nadam se da ću biti još bolji. Kako ti doživljaš sve ove treninge u tekvondo klubu Budućnost, koliko tebi prija ta atmosfera? Pa naravno, ovo je moj, da kažem, i matični klub, u njemu sam već 7 godina, osjećam se kao dio kluba i naravno uzor mlađim generacijama i svakako to da mi veoma prija. Mateo Muratović, jedan je od pionira koji je obilježio turnir u Beogradu, osvojio si zlatnu medalju. Sa druge strane, imao si tu satisfakciju da budeš proglašen za najboljeg takmičara. Koliko si imao borbi u Beogradu i da li si zadovoljen ostvarenim rezultatom? Imao sam tri borbe, dva su se predala. U jednom sam pobijedio sa razlike 27-13 i bilo mi je fino sve na takmičenju. Baš sam se fino proveo. Dakle, u finalu nije bilo problema za tebe, ubjedljivo si savladao svog rivala? Ne, nije bilo problema, sve je bilo ovako. Koliko već treniraš tekvondo? Još malo, ovo mi je druga godina već. Već dvije godine treniraš? Da.
I imaš li nekog uzora u tekvondovu? Da, imam Marka, baš ono dobro se bije i to. Ja samo gledam od njega kad bi mogao da udaram ili pobijedim i idem na takmičenju. Kako je druženje ovdje u tekvondo klubu budućnosti? Si li upoznao neke nove drugare, prijatelje? Da, fino je, baš su dobri drugovi i možda se vjeruje da mogu da pobijede. Možda se vjeruje isto da budu iskreni, da im se vjeruje sve. Nikad nismo lagali za to. Koliko medalja imaš kući? Imam tri zlatne, jedno srebro i jedno bronzo. Da li je ovo takmičenje u Beogradu bilo najbolje za tebe? Da, fino smo se proveli, pa ostali smo dva dana, tako je bilo fino. Super. Osam takmičara, osam medalja, o svemu tome najbolje će nam reći trener Podgoričkog kluba Boban Vešović. Vjerujem da ste zadovoljni ostvarenim rezultatom. Pa jesam. Ostvarili smo dobar rezultat, mogli smo i bolje, imali smo šest finala, nažalost dva zlata. Bilo je jaka konkurencija, to je 18. trofej Beograda. Bilo je šest zemalja, 380 takmičara, bilo je svih uzrasta, imamo najboljeg seniora i najboljeg pionira na turniru. Kako je bilo raspoloženje kod ovih klinaca nakon završetka takmičenja i koliko su oni bili zadovoljni ostvarenim rezultatima? Pa suštini da je nekima bilo prvo takmičenje i baš su ostvarili neki rezultat na zavidnom nivou. Bili su presresni, iskreno rečeno. Što s toga dijela tiče? Riječ je o tradicionalnom turniru, sami ste rekli da je 18. po redu. Šta je to bilo aktuelno u dosadašnjem dijelu godine, s obzirom da će ubrzo slijediti ta pauza? Pa imali smo, u Sloveniji smo imali turnir, to je bio bodovni turnir za seniore. Onda smo bili u Beogradu, Omega Cup, imali smo onda u Šapcu i u Albaniji smo bili. To su četiri turnira što smo išli, ovaj peti za Beograd. Pa do kraja godine imamo još, planiramo više ovih bodovnih turnira, da idemo na njih sa seniorima. U tom dijelu bit će uključeni ostale kategorije u nekim drugim turnirima. Uglavnom ima još jedno 5-6 turnira na kojima smo planirali da idemo. Primjetno je da su ove zaista generacije veoma mlade. Koliko je vama zahtjevno sa te strane da ih obučite ovako na samom početku? Pa ima, u početku je zahtjevno. Treba da se objasni dečici kako i što da je to olimpijski sport, da se malo zainteresuju za tome. I nije samo da treniraju, nego to izgrađuje tijelo i duh. Vešović je zadovoljan pravcem kojim se kreće seniorski i pionirski pogon tekvondo kluba Budućnost. Sad ovo je mlada grupa, imamo još treninge na drugom mjestu gdje su ove starije grupe, gdje može da se trenira malo neki zahtjevni treninzi. Dakle, zastupljene su sve kategorije što se tiče tekvondo kluba Budućnost, je li tako? Jeste, zastupljene su svim kategorijama, od pionira do seniora. Ko vam sve pomaže u radu ili ste vi sami tu? Pa ne, imamo tu pomoćne trenere još, Miladin Đurović i Marko Kšanović. Oni su tu da pomognu za ove mlađe grupe, ja radim sa starijima. Što se tiče saveza, imamo podršku. Sad trebalo bi da se ide na više ovih bodovnih turnira, kao što sam rekao, da bi mogli neke rezultate da bi ostvarili povoljne, da bi mogli da idemo na svjetsko, evropsko. U tom dijelu savez pomaže što se tiče ovih zvaničnih prvenstava. Nadamo se da ćemo nešto, bar neko iz Crne Gore, uspjeti da se kvalifikuje na olimpijadu. Mi bi voljeli da smo to mi, ali evo, vidjet ćemo. Saradnja sa ostalim klubovima iz Crne Gore postoji. Većina klubova je ovdje u Podgorici, ima dolje u Ucinju. Jedan je iz Budve, ima sad novi klub na Žabljaku. Što s toga dijela tiče, imamo saradnju skoro sa svima. Uglavnom, ono, ako nismo zajedno, onda ne možemo ni uspjeti, baš ono. Ali uglavnom idemo na tom putu da budemo baš ono jedan tim. Vrata vaše kluba svima su otvorene, jel tako? Bukvalno kogod je zainteresovan može ovdje da dođe i da se bavi tekvondo. Da, naravno, uvijek su vrata otvorena za mlade sportiste, dečicu, svih uzrasta, tako da pozivamo, dođite, trenirajte sa nama. Pored zlatnih, Marka Ukšanovića i Mateja Muratovića, srebrnim medaljama na trofeju Beograda, okitili su se Nebojša Milić, Aleksa Dabetić, Aleksa Raković i Danilo Bećirović.
Matej i Lazar Matović osvojili su bronze.